Odbornički kandidati Demokratske stranke, uveliko afirmisani na rukovodećim mestima u našoj lokalnoj samoupravi, danas su predočili javnosti čime će se eventualno baviti narednih godina ukoliko im građani to prethodno omoguće. Aktuelni direktor javnog komunalnog preduzeća Toplana, Dragan Despotović, insistiraće, kaže, na hitnom donošenju jasnog strategijskog koncepta Valjeva, u okviru kojeg će bez ikakve dileme dominirati energetski plan grada, što je na kraju krajeva u direktnoj vezi sa ekonomskim razvojem šireg područja. Drugim rečima, treba se fokusirati prevashodno na obnovljive resurse energije, odnosno na sistem daljinskog grejanja. Toplana koja je izgrađena u Valjevu i sistem daljinskog grejanja praktično, mogu slobodno reći, najsavremeniji sistem koji je izgrađen u Srbiji, da je definisana koncepcija razvoja tog sistema i da je izgrađen sistem koji je potpuno efikasan, ekonomski isplativ i koji rešava ekološke probleme grada Valjeva. Urađeno je u prethodnom periodu gradska toplana, 5,5 km vrelovodne mreže i urađeno je 29 toplotnih postanica. Za ovu godinu planirano je da se izgradi deo vrelovodne mreže u ulici Pantićevoj i ulici Karađorđevoj. Radi se o donacijama Vlade Republike Češke i o donaciji Evropske agencije za rekonstrukciju. Vrednost tih radova je oko 1.100.000 eura. Podsjetio bih da su budžetski opredeljena sredstva za oko 100 miliona dinara za izgradnju ovog sistema daljinskog grejanja za nastavak. Veliko interesovanje građana daje nam za pravo da je ovo jeste strateški i veoma bitno za grad Valjevo, da se ovaj sistem izgradi, da se reše ogromni ekološki problemi, a pre svega, da podsjetim još jednom, znači radi se pre svega o sistemu koji ima ekonomsku svoju opravdanost, to je potvrdila identifikacijna studija ili studija opravdanosti koju je radila Evropska agencija za rekonstrukciju i Agencija za razvoj infrastrukture lokalne samouprave. Kada je u pitanju dokumentacija, javno komunalno preduzeće Valjevo posjeduje i ima studiju opravdanosti za izgradnju gasovodne mreže u gradu Valjevu. Postoji generalni projekat koji je radio Mašinov projekt za takođe gasovodnu mrežu i postoji nova studija koju je radila Srbijagas. Što se tiče planskih dokumenta, opština Valjevo je završila sva planska dokumenta koja su neophodna i koja su u nadležnosti lokalne samouprave. Sljedeći postupak ili procedura da bi se došlo do izgradnje i do početka gradnje gasovodne mreže je izrada projektne dokumentacije koja je u nadležnosti jedinog licenciranog preduzeća u državi, to je Srbijagas ili ranije kako se zvao Energogas. Kad je u pitanju elektrosistem, on ima svoj plan. Jedino od ovih svih sistema, distributivni sistem daljinskog grejanja i distributivni sistem elektro imaju neke svoje određene planove, sistem gasovoda i sistem obnovljivih resursa energije nikakve svoje planove nema i zato bi trebalo u narednom periodu podhitno uraditi strategijski plan razvoja, energetskog razvoja grada Valjeva. Prvi čovek Direkcije za urbanizam i izgradnju Valjeva, gospodin Milan Matić, takođe odbornički kandidat Demokratske stranke za budući gradski parlament, najavio je konkretne građevinske radove u drugoj fazi toplifikacije, ali nije propustio da saopšti čime će se direkcija sve zanimati u predstojećem vremenu, kako na urbanom, tako na ruralnom području. U stalnom kontaktu sa građanima ustanovili smo da su problemi u gradu i na selu, uglavnom infrastruktura, odnosi se na lokalne puteve, ulice, vodovod i kanalizacija. Plan i program je, a i civilizacijska tekovina je da svaki građanin ima asfalt, vodovod i kanalizaciju. Budžet kojim raspolaže opština Valjevo i Direkcija za urbanizam je nedovoljan. Nadam se da ćemo potpisivanjem sporazuma o pridruživanju Evropskoj uniji doći do potrebnih sredstava i fondova koji postoje u Evropi i koji se uglavnom odnose na rešavanje problema infrastrukture i poljoprivrede. Takođe, u Direkciji za urbanizam poklanjamo pažnju rezervisanju zemljišta za stvaranje industrijskih zona, odnosno za privlačenje direktnih stranih investicija. Valjevo, koje je dobilo status grada, će pridruživanjem Evropskoj uniji, Valjevu će biti omogućeno direktan pristup
fondovima koji su rezervisani za zemlju u tranziciji. Za sada je u Valjevu planom industrijske zone rezervisano jedno veliko zemljište u Beloševcu koje je da bome potrebno infrastrukturno opremiti, pa tek onda ponuditi stranom investitoru. Trenutno dostupni fondovi za finansiranje mnogih neophodnih projekata na ovom području još uvek su, nažalost, isključivo vezani za republički budžet, pa se i na tom planu nešto mora promeniti u budućnosti, zaključuju odbornički kandidati Demokratske stranke.